Opštinsko nadmetanje u futsalu koje je počelo 5. decembra okupilo veliki broj timova iz osnovnih i srednjih kragujevačkih škola. Tokom 9 dana odigrano je 70 utakmica. U Gradskom savezu za školski sport zadovoljni su takmičenjima u futsalu i odnosom dece koja su ovom prilikom pokazala pravi sportski duh. Ove godine takmičenje osnovaca bilo je najmasovnije do sad. Nastupila je 21 ekipa u muškoj i 10 u ženskoj konkurenciji. U SBB hali Jezero odigrani su finalni mečevi u obe kategorije. Sada trenutno igra se utakmica za treće mesto devojčice, igraju ekipe osnovne škole Miloje Simović iz Dragobraće i ženska ekipa škole Sveti Sava. U narednoj utakmici nas očekuje utakmica borba za treće mesto kod dečaka. Takmiče se škola Vuk Karadžić, dečaci škole Vuk Karadžić i škola Radoje Domanović. Posle toga ide utakmica za prvo mesto kod devojčica, tu će da se bore ekipa Vuk Karadžić i ekipa Jovan Popović škole, da, i u finalnoj utakmici kod dečaka dve potpuno najbolje ekipe po proceni svih nas kolega i moji koji sam bio prisutan na skoro svim utakmicama, škola Stanislav Sremčević i škola Natalija Nana Nedeljković. Organizatori posvećuju veliku pažnju promociji školskog sporta sa ciljem da što više mališana učestvuju u aktivnostima koje postiču zdrav život. Pored dečaka, veliku borbenost na terenu i želju za što boljim plasmanom pokazale su i devojčice. Organizatori se nadaju da će pobednici nastaviti da nižu uspehe i na regionalnom i državnom nivou.